Odlučni smo da na saobraćajnoj deblokadi ove regije radimo i pričamo koliko god bude potrebno dok nadležni ne shvate svu kompleksnost ovog problema i ne počnu tražiti rješenje. Mi im stojimo na raspolaganju, istakli su gradonačelnici, načelnici, predstavnici gradova Tuzle, Lukavca, Gračanice i Doboja i općina Doboj, Istok i Petrovo na danas održanom sastanku u Gračanici, četvrtom po redu ove grupacije na temu izgradnje dionice autoceste ili brze ceste Doboj-Tuzla. Dakle, ova dionica autoputa se razlikuje od svih dionica autoputa koje su pravljene u Bosni i Hercegovini. I tu razliku treba prepoznati i ona je možda jedan uzrok što do sad nije se neki veći progres obavio, osim nekih subjektivnih elemenata. A ta razlika se sastoji iz dva elementa. Jedan element je da ona dotiče, tangira međuentitetsku liniju i nemoguće je to voditi kao entitetski projekat. Bilo da to pokuša Republika Srpska ili da pokuša federacija, dakle, nemoguće je proizvoljeno spreče od Tuzle do Doboja, a da to ne ide i na jednu i na drugu stranu. Dakle, druga stvar koja jako razlikuje ovu dionicu u odnosu na ostale je da se ovim koritom kreće, meandrira rijeka Spreča, koja je uglavnom neuređeno korito, koja je izvor rizika plavljenja evo, već duži niz godina za sva nasilja u duljini rijeke Spreče. Dakle, mi smo prepoznali to i shvatili smo da je možda nerealno očekivati da neko iz Sarajeva ili Banja Luke bolje i kvalitetnije vidi ovaj problem od lokalnih zajednica. Shvatili smo da je možda lakše nam ljudima dobre volje u oba entiteta provesti trasu ili dogovor koji mi kao lokalne zajednice predložimo. Na sastanku u Gračanici potpisan je sporazum o saradnji na realizaciji projekta izgradnje dionice autoceste Doboj-Tuzla. Dva mjeseca pričamo o jednom značajnom projektu za ovo područje, dakle i za ovih nekoliko lokalnih zajednica, Doboj, Istok, Lukavac, Gračanica, Tuzla, radi se autocesti. Znate kakav je saobraćaj na ovom području, znate da imamo niz problema, znate da je privreda kojoj treba bolji saobraćaj ugrožena i evo mi smo pokrenuli i vjerujemo u to kad to nešto krene od lokalnih zajednica, pokrenuli smo aktivnost prema onima koji će biti najodgovorniji za ovaj projekat i ubijeđeni smo da će on ići svojim tokom. Naredni koraci su da se otvori komunikacija o svemu ovome sa vladama TK, Federacije BiH i Republike Srpske. Mora se konačno u sve planske dokumente unijeti trasa kuda će ići buduća dionica autoputa i gdje će biti zajedničke tačke na liniji razdvajanja entiteta. Mi nemamo drugog izvora nego da o ovome pričamo i vučemo sve poteze koje lokalne zajednice mogu uraditi dok se ovo ne pretvori u stvarnost, pa makoliko to trajalo. Odlučni su predstavnici ovih 6 gradova i općina.